Poštovani gledaoci, želimo vam dobro veče. U prvom ovosedmičnom izdanju reportera Magljivske televizije objavljujemo. Sa predsjednikom Općinske izborne komisije Maglaj razgovarali smo između ostalog i o dislokaciji biračkih mjesta u Maglaju. Festival Studentsko ljeto ulazi u posljednju fazu priprema pred veliku manifestaciju. Za reporter izdvajamo dio iz emisije U susret studentskom ljetu. Mladi iz udruženja HAIR ponovo u akciji uređivanja grada. Magljski kajakaši ponovno uspješni na međunarodnoj regati. Izborna kampanja za opće izbore 2022. je zvanično počela prošle sedmice. U narednim minutama o općim izborima, ali sa lokalnog nivoa. U Općinskoj izbornoj komisiji pitali smo da li je došlo do izmjena u prvobitnoj odluci komisije o dislokaciji biračkih mjesta u Maglaju, a odgovore na naša pitanja dao nam je predsjednik Općinske izborne komisije Maglaj Armin Bašić. Trenutno razgovaramo za Bijevu Poću i za Mrno Polje da glasaju u gradu, odnosno jednu od dvije gradske škole, pa ćemo vidjeti, najvjerojatnije ćemo ta dva biračka mjesta prebaciti i trebamo obići jednu lokaciju u Strupinoj. Postoji mogućnost da jedan privatni objekat odgovara kriterijima koji su predviđeni kako bi se zaštitila tajnost glasanja. Međutim, ništa ne možemo obećati u ovom trenutku. Izuzev ono što se prebacuje u školu da će vjerovatno biti ispunjeno. Jutro smo na sastanku Općinske izborne komisije malo diskutovali oko toga i nadamo se da ćemo barem uspjeti građanima da približimo biračko mjesto, pa čak i oko prebacivanje u grad bliže, onda da bude u gradu. To su dva biračka mjesta, Bijeva Ploča i Mrno Polje, za koje možemo reći da će vjerovatno biti prebačena, ali još uvijek ćemo o tome donijeti odluku. Konačna odluka se donosi najkasnije 15 dana prije početka izbora. Misurići? Misurići imaju jedan specifičan problem. Ljudi nisu upoznati sa tim. Dom u Misurićima ispunjava uslove za jedno biračko mjesto. Za drugo ne ispunjava. I sada se postavlja pitanje kako dva biračka mjesta iz istog mjesta smjestiti na različite lokacije. Tako da smo donijeli jednu odluku da ipak bude u gradskim školama. Međutim, pored toga što bi prema našim nekim kriterijima možda i ispunjavalo, treba naglasiti da svi ti domovi nemaju adekvatne uslove. Prošlog izbora smo imali problema sa osvjetljenjem u Misurićima. Određene sijalice nisu radile, trebalo je popraviti. Bilo je različiti pritužbi od biračkih odbora. Nažalost, sve te pritužbe budu usmene prirode. I danas, sutra mi se ne možemo pravdati reći činjenicom, evo bilo je pritužbe. A zaista je bilo problema sa osvjetljenjem. Druga stvar koja se dešava, ne možemo pronaći adekvatnu lokaciju da bi drugo biračko mjesto smjestilo u Misurićima. I onda kako nekom objasniti da jedan dio ljudi može glasati u Misurićima, a drugi dio prebač. Tako da je ovo prebačeno u gradsku školu, ali mislim da nije previše ni udaljeno. Što se tiče Misurića, mislim da im nije previše udaljeno i da će moći opet ostvariti biračko pravo bez ikakvih poteškoća. Pripreme za Magljivski festival Studentsko ljeto ulaze u svoju posljednju fazu. Članovi organizacionog odbora festivala vrijedno završavaju svoje posljednje obaveze i zadatke kako bi u petak i subotu, 9. i 10. septembra, spremno dočekali i održali 50. Magljivsko studentsko ljeto. Članovi organizacionog odbora danas su za Magljivske medije održali kratku preskonferenciju, dok će se ona oficijelna održati sutra u Sarajevu. Cjelokupnu preskonferenciju pogledajte danas u okviru emisije U susret studentskom ljetu, a za reporter TVM izdvojili smo dio o gostima iznenađenja i učesnicima na festivalskim noćima. Mi smo ove godine pripremili, kao što smo rekli, određeni broj iznenađenja. Neka iznenađenja već su naši gledalci imali priliku da vide, a to je da smo već nagradili prve kupce naših karata sa gratis kartama. Svakako nastavit ćemo dodjeljivati gratis karte za određeni broj gledalaca koji budu kupovali. To je recimo 100, 200, 300 kupac karte će svakako imati svoje besplatne karte. Na samom ulazu u sportsku dvoranu dijelit ćemo nagrade naših sponzora, također znači 100, 200, 300 posjetitelji u sportsku dvoranu. Dalje što se tiče iznenađenja jeste da će nam se zaista naši gledatelji osjećati malo više važnim, njima ćemo znati dati na značaju, jer će ih cijelo vrijeme pratiti kamere, pratit će ih profesionalni fotograf, tako reći imat će jedan mali crveni tepih
Sve će to biti snimljeno i oni će imati priliku da to ostave u svojoj arhivi, a samim tim to će biti prezentovano i na mnogim medijima u regionu, tako da će na neki način imati priliku i cijela regija da vide naše posjetioce kako ulaze u dvoranu i kako bodri cijelo studentsko ljeto. Što se tiče nagrada za naše gledatelje, evo da kažemo da jedno od iznenađenja će svakako biti jedno nagradno putovanje na jednu lijepu destinaciju. Također naš sponzor će dodijeliti našim gledateljima, posjetiteljima tu nagradu. Ono što po prvi puta do sada nije se dešavalo, po prvi puta će se desiti jeste da će upravo netko iz publike dodijeliti nagradu publike. Jednu od nagrada publike koga odabere publika, neko će iz publike dodijeliti tu nagradu, a ko će biti taj, mi ćemo sistemom žrijeba odrediti koji je to broj karte, tako da oni mogu i za prvu noć i za drugu noć dodijeliti tu nagradu. Što se samih učesnika tiče, oni su zaista vrsni, odlični izvođači i narodne i zabavne muzike, orkestar je to besprijekorno odradio aranžmane, neki su naravno već imali priliku da čuju svoje aranžmane, s obzirom da su se probe odvijale u Bosanskom narodnom pozorištu u Zenici, naravno nisu mogli da prisustvuju, niti je bilo moguće da prisustvuju tim internim probama orkestra, ali smo svakako snimke određene dostavili samim učesnicima, čisto da znaju šta će izvoditi, ali svakako oni su morali dostaviti i tačan tonalitet i verziju, naziv kompozicije, tako da su zaista oduševljeni i naravno bit će tu, osim ovih iznenađenja koji su članovi organizacionog odbora pomenuli, bit će iznenađenja iz orkestra, što se strani orkestra tiče i na večeri narodne i večeri zabavne muzike. Moram istaći evo da harmonikaš za večer narodne muzike bit će naš Maglajlija Amer Šehić, koji je također 2019. godine bio, a na moje veliko zadovoljstvo na večeri zabavne muzike klavir će svirati profesor Bartolomej Stanković, koji je imeni predavao klavir, to je vrsni bosansko-hercegovački pijanista, koji jedini, ja mislim, od svih ovih umjetnika bavi se tom izvođačkom djelatnošću, ima za sebe objavljena tri albuma i što se tiče poznatih svjetskih kompozitora, a naročito svoj značaj pridaje bosansko-hercegovačkoj muzici. Mladi iz udruženja Hajr Maglaj ne prestaju sa svojim aktivnostima uređenja i održavanja dijelova grada. Proteklog vikenda su izvršili akciju čišćenja i uređenja panoa u blizini autobuske stanice u Maglaju. Kako su nam kazali članovi udruženja Hajr, ovo je samo početak radova, odnosno prva faza, dok je ona sljedeća planirana da bude i finalna u kojoj će se postaviti aluminijski prozori. Pored svojih aktivnosti, mladi će u narednom periodu isticati plakate o ljepotama našeg grada, kao i motivacijskim porukama, dovama i lijepim riječima. Članovi Kajakanu kluba Maglaj učestvovali su na 11. tradicionalnoj međunarodnoj regati u Gradišci, koju je proteklog vikenda organizovao Kajak Kanu klub Sava. U kategoriji 6 klubova, od kojih je jedan bio iz Hrvatske, osvojeno je ukupno 8 medalja, 4 zlatne, 3 srebrne i 1 bronzana. Pored ove donosimo i pregled ostalih sportskih dešavanja proteklog vikenda. U okviru četvrtog kola Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine, ekipa Bosanskog fudbalskog kluba Zimbau iz Kosove na gradskom stadionu u Maglaju remizirala je sa ekipom Jedinstva. Bilo je bez golova 0-0. U okviru Druge lige Federacije Bosne i Hercegovine, klubovi sa naše općine imali su polovičan uspjeh. Natron je na domaćem terenu upisao i drugu pobjedu u nizu. U sjajnoj utakmici savladali su ekipu Rudara iz Breze rezultatom 5-2. Strijelci za Natron bili su Dizarević, Omerović, Kadušić te dvostruki strijelac Kikić. Ekipa nogometnog kluba Moševac upisala je poraz kod ekipe Kolina. Bilo je 3-2 za domaćine, a strijelci za goste bili su Gajdić i Krehmić. Nogometni klub Novi Šeher poražen je na domaćem terenu od ekipe Pobjede sa Tešanjke rezultatom 1-2.
Rukometaši rukometnog kluba Maglaj odigrali su posljednju pripremnu utakmicu pred start nove sezone Premijer lige Bosne i Hercegovine. Na domaćem parketu savladali su rukometni klub Konjuh rezultatom 28-25. Od 6 odigranih pripremnih susreta, maglijski romantičari su ostvarili 5 pobjeda i spremno dočekuju prvo kolo Premijer lige, gdje će gostovati Iskri iz Bugojna. Toliko za večeras u Reporteru, hvala za pažnju i ugodan vam nastavak večeri. U Bingu se opremi i ušklu kreni. Sveska fantastičnih 45 feninga, pernice već od marku 95, školski pisači program po cijeni od 1,25, školski ruksak, street 34,95. Bingo, kralj dobrih cijena. Jutros je u Bosni bilo umjereno do pretežno oblačno vrijeme sa maglom po kotlinama, u Hercegovini vedro. Temperature zraka od 12 do 22 stepena. U centralnim istočnim područjima Bosne prije podne preovladavalo je pretežno oblačno uz postepeno smanjenje oblačnosti tokom dana. Vjetar je bio slab, sjeverni i sjeveroistočni, a dnevna temperatura se kretala između 24 i 28 na jugu do 32 stepena. Uz povoljne biometeorološke prilike, većina stanovništva je boljeg raspoloženja i primjerene radne motivacije. Stabilnije vrijeme uz duže sunčane intervale i porast temperatura ugodno djeluje na većinu populacije. Tegobe kod hroničnih bolesnika i meteoropata nisu suviše izražene. Hercegovačkog automoto kluba pažnju skreću na moguće sitnije odrone. Na svim dionicama savjetuje se opreznija vožnja prilagođena uslovima na putu. Zbog izvođenja radova na izgradnji obilaznice Donji Vakuf, saobraćaj je obustavljen na raskrsnici magistralnih puteva M5 i M16 u Donjem Vakufu i preusmjeren na privremenu obilaznicu. Na magistralnom putu Tarčin-Konjic zbog radova na izgradnji kružnog toka u blizini mjesta Bradina u noćnim satima saobraća se na izmjenično jednom trakom uz regulaciju semaforima. Tokom dana na ovoj dionici saobraća se dvosmjerno bez zastoja. Sporije zbog radova saobraća se na dionici autoputa A1 Zenica Jug Zenica Sjever, kao i na magistralnim putevima Bihać Bosanski Petrovac, Žitomislići Počitelj i Donji Vakuf Travnik. Na novoizgrađenoj dionici autoputa na koridoru 5C Tovira Kostajnica do 15. septembra izvode se testne vožnje uz postavljenu saobraćajnu signalizaciju kojom se reguliše brzina kretanja. Za vrijeme trajanja probnog perioda korisnici ove dionice autoputa ne plaćaju putarinu. Na graničnim prijelazima danas nije bilo dužih zadržavanja. U Bingu se opremi i u golu kreni. Sveska fantastičnih 45 feninga, pernice već od marku 95, školski pisači program po cijeni od 1,25, školski ruksak, street 34,95. Bingo, kralj dobrih cijena. Dječak sa dva imena je priča dječaku koji je otet majci tokom Drugog svjetskog rata i koji odrasta u njemačkoj obitelji, te kako se to sve skupa otkrilo. Sentimentalna i vrlo dirljiva priča o dječaku Filipu i njegovim prijateljima iz Doma za djecu i mladi. Tamo je doveden nakon bolničnog liječenja i teških povreda kao dvogodišnji dječak, bez imena, prezimena i bez roditelja. Priča je to iz života i kao svaka takva ima svoju lijepu i one manje lijepu stranu. No ova nudi sretan završetak i nadu bolju i vedriju budućnost.